Posle urađene revizije korisnika novčane socijalne pomoći, na evidenciji Centra za socijalni rad u Pirotu su 1163 porodice koje ostvaruju ovo pravo. U reviziji smo imali skoro polovinu porodica koje ostvaruju ovo pravo, znači oko 580 porodica je bilo u reviziji i mali broj je u reviziji izgubilo to pravo, negde oko 50 porodica. Iz meseca u mesec broj korisnika novčane socijalne pomoći raste. Mi smo imali jedan period, znači u julu i avgustu, kada je bio manji broj korisnika, manji broj u odnosu, kažem, na prethodne mesece. Pomoć se odobrava na osnovu raspoloživog budžeta socijalno najugroženijim kategorijama stanovništva. Dolaskom hladnijih dana počeće podnošenje zahteva za kupovinu ogreva. Mi nemamo velikih sredstava da bi mogli da podmirimo baš sve korisnike kojima je ogrev potreban, ali mi ćemo napraviti jednu selekciju. Tamo gde su najugroženije situacije, oni će dobiti sredstava za ogrev, a ako imamo sredstva, znači malo ćemo taj spisak i proširiti. U Beogradu je održana konferencija Podrška Evropske unije osnovnim ljudskim pravima u Srbiji. Prezentovani su podsticaji za pristupanje EU fondovima za oblasti prava, jednakosti i zaštite građana. Skupu su prisustvovali i ministri u vladi Srbije, članovi evropskih delegacija i predstavnici UNICEF-a, a učestvovali su i predstavnici Centra za socijalni rad u Pirotu. Gde smo dobili određene informacije, odnosno podstrek za pristup daljim evropskim fondovima, gde će Evropa finansirati određene projekte koje se odnose na pravo, jednakost i zaštitu građanstva, znači sve ono što i mi radimo i nas zanima. Tako da smo tu pokupili jedno značajno iskustvo, razmišljat ćemo o daljoj saradnji sa i ovim kancelarijama i sa projektnim aktivnostima koje ćemo pokrenuti. Za to je potreban jedan dobar tim, ja se nadam da ga mi imamo. Centar za socijalni rad u Pirotu do sada je realizovao nekoliko projekata prekogranične saradnje koji su finansirani iz fondova Evropske unije.